Krušik srlja u propast jer ima nestručni menadžment. Kako su došli na tu poziciju, manje je bitno od rezultata poslovanja, rekao je Dragoljub Krstić, predsjednik Udruženja građana Pobeda na današnjoj konferenciji za novinare. On je podsjetio da je Pobeda pre dve godine bila za konverziju duga fabrike gradu kako bi se stvorili normalni uslovi za rad, a rezultat toga je da Valjevo ima 35% udela u vlasništu, oko 44% je državno, a ostalo je društveni kapital. I pored toga, grad nema učešće u nadzornom odboru. 2012. Krušik je imao ukupan prihod 2 milijarde 036 miliona dinara, gubitak 657 miliona dinara, radnika 1571. Čitam sve zvanične podatke, znači zvanični Ministarstvo financija APR. 2013. 1 180 miliona prihoda, 994 miliona dinara gubitka, 1263 radnika. 2014. 1 812 miliona dinara prihoda, gubitak 263 miliona, 1285 radnika. Za 2015. čekamo rezultat, gde je direktor najavio dobitak od 200 miliona. Krstić kaže da polovina prihoda Krušika daje se za plate, a da firma ne bi smela da ima više od 15% udela u tome, jer je potrebno nabaviti i repromaterijale, energente i alate. On tvrdi da Krušik funkcioniše samo po sistemu pozajmica. Kako se obezbeđuju u takvom krahu uopšte finansijskog Krušika novac? Pa prosto, Krušik uzima pozajmice izuzetno velike preko SDPR-a od države i nešto od banaka, za koje nikakve šanse nema se vrate. U 2014. je uzeto za 10 meseci 650 miliona pozajmica. Iz tih pozajmica se isplate plate, jer normalno iz tekućeg poslovanja nema prihoda. Mi čekamo završni račun da vidimo koliki je taj ukupan prihod s kojim se opasno manipuliše sa rezultatima poslovanja. Ja imam elemente za to. Krstić dodaje da novozaposleni imaju ugovore na kratak rok do izbora, a poseban segment je obrazovna struktura i da li uopšte imaju zaduženja na poslu. Zaposleni skoro pola su sa UBA. Interesantno, pošto se Naprednom strankom upravlja sa UBA, kakve veze imao, šta je UB uložio u Krušik da bi on zapošljavao ovde radnike, a mi imamo na zavodu skoro 10.000 nezaposlenih. Znači, s druge strane, naši sugrađani ne mogu da se zaposle. Iako je grad Valjevo vlasnik 35%, mi treba da upravljamo tom firmom, to su naš pare građana Valjeva dole. U Udruženju građana Pobeda kažu da će grad tražiti dividendu od najavljene dobiti u poslovanju Krušika za 2015. godinu, kao i da će nakon izbora u dogovoru sa državom tražiti veće učešće i kontrolu u fabrici. Krušik će biti jedna od tema na skupštini, najavljuju Pobedi, ali će se osvrnuti i na ono što su drugi problemi za građane. Mi ćemo govoriti o mnogo stvari koji su trenutno vidljivi problemi građana, a to su toplana, između ostalog podela sredstava za prekovremeni rad, zatim problem toplane se nameće kao jedan od najvećih problema u gradu Valjevu i na ovoj skupštini ćemo o tome govoriti, a kada budemo uzeli vlast u gradu Valjevu, tu će doći do takvog raščišćavanja. Bradić je rekao i da postoje problemi u ulici Jakovine Nadovića, da još uvijek nije rešeno pitanje jedinstvenih tabli za taksiste, a posebno Udruženje građana Pobeda zainteresovano je za način raspodele budžetskih sredstava za sportske klubove i medije.